Takmičari kluba dizača tegova Spartak najuspešnija su ekipa na 30. Međunarodnom kupu Subotica, koji je proteklog vikenda održan u Subotičkoj hali sportova. Pored osvojenog ekipnog prvenstva, takmičar Spartaka Ervin Rožnik je pobednik i u pojedinačnoj konkurenciji. Sam ovaj turnir na neki način bila je priprema za Evropsko prvenstvo za juniore i mlađe seniore, koje se održava u prvoj polovini oktobra u Litvaniji. Ovo je 30. klub Subotice koji se organizuje u Subotici, pa svi su se prijavili iz jednostranstva što smo bili pozvali, svi su se prijavili, osim Bosanaca nisu, Bosna i Hercegovina nisu došli, ostali su svi prijavili, pa dosadašnje gledano nadam se da ćemo imati lepe rezultate.